U okviru obilježavanja 120. godišnjice od osnivanja Bošnjačke zajednice kulture preporod u Bosni i Hercegovini, danas je u vrlo posjećenom prostoru Gradačačkog preporoda otvorena izložba Slovom o slovu, tragovima bosanske pismenosti. Riječ o izložbi koja okuplja otprilike stotinjak važnih dokumenata iz historije bosanskog jezika, koja se prati zapravo od srednjega vijeka do 20. stoljeća, gdje se može pratiti pismenost na različitim pismima od bosanske glagoljice, preko srednjovjekovne bosanske ćirilice, odnosno bosančice, zatim pismenosti na arapskom pismu, te pismenosti na savremenoj latinici i ćirilici do izlaska prvih modernih časopisa. Dakle, riječ je o jednoj izložbi koja pokušava na jednome mjestu pokazati svu raznovrsnost pisane bosanske tradicije i ukazati na svu njezinu šarolikost u vezi sa kulturnom historijom ovog jezika. Kako se danas moglo čuti, Bošnjačka zajednica kulture preporod u Bosni i Hercegovini će svoj jubilej obilježiti nizom sadržaja iz oblasti kulture, ali i nauke. U ovoj jubilarnoj godini nastojat ćemo na svaki mogući način ukazati prije svega na ono što je povijesni savremeni značaj Bošnjačke zajednice kulture preporod kao temeljne najstarije organizacije kulture Bošnjaka, kao jedna od najstarijih ustanova u Bosni i Hercegovini, kao Bošnjačke kulturne matice i svjetske kulturne zajednice bošnjačkog naroda. Riječ je o brojnim sadržajima iz svih oblasti kulture, uključujući kulturnu baštinu i savremene kulturne prakse, ali isto tako riječ je i o radu u oblasti nauke. Se Bošnjačka zajednica kulture preporod u okviru svoga instituta za bošnjačke studije bavi i nacionalnim naučnim disciplinama, počeo od jezika, književnosti, historije pa nadalje. Naš veliki projekt, koji će nadam se ove godine ako Bog da biti okončan, je se novi pravopis bosanskog jezika, koji radimo u saradnji sa Institutom za jezik Univerziteta u Sarajevu, a kojim nastavljamo onu temeljnu važnu ulogu Bošnjačke zajednice kulture preporod u standardiziranju, normiranju, afirmaciji bosanskog jezika kao takvog, budući da je prvi pravopis bosanskog jezika ikad upravo Bošnjačka zajednica kulture preporod objavila 1996. godine. Današnji boravak u Gradačcu predsjednik preporoda u Bosni i Hercegovini profesor dr. Sanjin Kodrić iskoristio je i za dogovore o najavljenoj kupovini rodne kuće Ahmeda Muradbegovića, bosansko-hercegovačkog književnika rođenog u Gradačcu i njenog stavljanja u funkciju djelovanja Gradačačkog preporoda.